Tvoja prva izložba u Muzeju suvremene umjetnosti je zaokruženi ciklus i nosi naziv Temelji u blatu. Obzirom da je reč o sasvim novoj priči i obzirom da si ti jedan od autora koji zapravo dugo radi na svojim slikama i svojim ciklusima i to se dosta dugo kuha, koji su temelji Temelja u blatu? U čemu se radi? Mislim, kakav bi dao uvod zapravo u ovo što gledam? Pa, dakle, cijela priča, naglasak s moje strane najveći je bio dok sam uopće razmišljao što raditi, s čim početi, je htio sam napraviti neki mali zaokret na formalnoj razini. I sve one stvari s kojima se ja svakodnevno opterećujem na neki način u svojim radovima što se tiče tog sadržajnog dijela sam u ovom slučaju odlučio staviti malo po strani. Dakle, ono što je mene najviše nekako počelo mučiti u mojoj dosadašnjoj nekoj praksi je bio ta neka ladica u kojoj sam sam sebe počeo smještati, tog nekakvog uvjetno nazvanog realizma ili ti nekakve specifične figuracije koja je sa svojim formalnim mogućnostima mene dosta limitirala u jednom trenutku. Dakle, tu sam htio napraviti neki mali odmak. I da bi napravio to, cijelu tu sadržajnu priču sam ogolio koliko sam mogao. Dakle, nisam ja tu izašao iz svoje kože potpuno, naravno, i dalje su to moji radovi sa mojim specifičnim interesima. Ali, kažem, ta neka narativna priča u ovom ciklusu je izostala. Da, vrlo zanimljivo kako vrlo različiti autori govore o tome i to je ono možda jedno od teških pitanja koje se ove ljudi postavljaju. Proces nastanka određene stvari ili u tvom slučaju recimo proces formiranja određenog prizora. Mm-hmm. Nedavno sam čitao jedan intervju sa Davidom Lynchem, filmašem, naravno ne slikarom, ali između ostalog i umjetnikom. I slikarom, da. Kojeg neko pita u intervju odakle dolaze ti motivi, recimo, koje se pojavljuju u njegovim filmovima i koje svi nekako pamte i mimo narativa samog filma, on veli da su to na trenutak otškrinuta vrata kroz kojih nešto uđe. I onda to nešto obično ima snagu, ako se dovoljno dugo pozabaviš time, da povuče još nešto i još nešto i još nešto i ti zapravo nikad nemaš cijeli prizor, ne možeš ga rekonstruirati, ali u međuvremenu nešto nastane. Kako to kod tebe izgleda? Tu je više faktora. Dakle, na jednoj razini ja cijelo vrijeme radim distinkciju između nekakvog procesa slikanja i sadržajnog dijela, ono o čemu smo pričali. I negdje se ta dva procesa na nekakvim periferiji se oni spajaju i to je dio koji ja uopće ne kontroliram. Dakle, u mojem svjesnom nekom procesu rada, dakle, to su uvijek dvije potpuno odvojene stvari. Zato jer mi jednostavno iziskuju puno problema, kako bi to rekli. Moram im se na neki način vrlo zasebno onda i posvetiti. A sam taj proces, mislim, on je dakle, vrlo, kako bi rekao, efemeran na neki način i teško ga je tu. Ne mislim da je čak ni pretjerano poseban za izdvoj. Dakle, ja sam, neko je jednom dobro rekao, više se ne sjećam tko, ali sam se tu negdje i ja našao, da ja zapravo pokušavam napraviti slike koje bi sam volio vidjeti negdje. Jednostavno, koje fale, koje nedostaju na neki način meni osobno za moj senzibilitet. I na tom negdje tragu, u tom pokušaju, dakle, definiranja onoga što fali u već svijetu postojećih umjetničkih artefakata, tu kreće ta prva neka ideja i misao. I onda jednostavno tražiš svoje polje. Sad, iako je tu nemoguće biti pretjerano originalan, svi moji prizori koji nastaju su uvelike već sastavljeni od već postojećih stvari, prežvakanih, već viđenih materijala. Dakle, ja uopće nemam iluzije, ni tračka iluzije da ja stvaram nešto novo. Pa dobro, ali to je ipak neko tvoje referencijalno polje. Recimo, neke stvari zaista svi prepoznaju ili barem prepoznaju oni ljudi koji su tvoje generacije. Mm-hmm. Naprimjer, ima jedna tvoja ranija slika gdje jedna djevojka drži jednu figuru bijelog bizona. Mm-hmm. I zapravo, djelom i zahvaljujući jednom tvom pratećem tekstu koji slučajno spominje taj film, mi to
oni koji smo to proživjeli kroz djetinjstvo ili koji smo generacijski recimo bliski, iako nije riječ o nekakvom remek dijelu, to povezuju upravo sa iskustvom gledanja tog jednog bizarnog filma koji se zvao White Buffalo. Da, ne? Da. Ali bez obzira što ti stvarno kolažiraš dosta prizora koji su uzeti iz nečeg, sa nekih fotografija, iz nečih biografija i tako dalje, ipak većina toga ostaje nepoznato. Mislim, jednostavno to područje, ono, cijela, kako bi rekao, cijeli pejzaž tih bezbrojnih slika je toliko ogroman da ih je nemoguće odgonetiti. Pa, to je istina. Mislim, ja ovoga... Kako sam ti rekao, nije to, velikim dijelom to nije svjestan proces. Kažem, ja gutam puno prizora, puno filmova, puno vizualnog materijala općenito iz već postojeće kulture. Dakle, pritom mislim da je važno napraviti distinkciju. Znam puno umjetnika koji se na neki način stvaraju svoju umjetnost od kako bi rekao, nekakve dokumentarne situacije, od nečega što nije prošlo taj proces stvaranja da bi se bila nazvano umjetnosti. Dakle, puno mog sadržaja je vezano uz već postojeća umjetnička djela. Dakle, to je slikarstvo već postojeće, to su filmovi već postojeće. Dakle, to je sve sadržaj koji je netko proveo kroz cijeli taj dio, dakle, i napravio ga već gotovim radom. Dakle, tu i hoću reći da zbog toga nemam neku iluziju prevelike originalnosti na neki način. Ja već kupim određenu serviranu priču, kako bi i sam rekao. Tako da, ako je uopće moguć neki moj dodatak u cijeloj toj stvari, to je nešto onda čemu ja težim. Dakle, samo onaj kao i u akademskom pismu. Dakle, onaj mali onaj dodatak, nekakav pomak je nešto čemu ja na neki način težim u svemu tome. Jer isto je važno za reći, dakle, ja nisam vrsta osobnosti koja se suvislo može sa najsirovijim materijalom koristiti, baviti. Ja nisam osoba koja može sad izaći van i iz ovog stvarnog života uspjeti skupiti nekakav sadržaj. Na neki način za moju cijelu praksu je specifično da je to uvijek neka vrsta materijala koji je već na neki način posredovan. A reci mi, gdje si našao baš u svojoj toj želji da nešto stvaraš, strast da se upravo baviš slikom u zapravo vremenu koje je toliko zasićeno slikama i gdje se slike strašno brzo proizvode, reproduciraju, kombiniraju itd. Ti se barem u načinu na koji slikaš i procedurama, mislim, jednostavno činjenicom da proizvodiš određenu stvar po, ne znam, nekoliko mjeseci, da jedan takav ciklus nastane, recimo, unutar vremenskog raspona od 2 godine, govorimo o vrlo, vrlo, vrlo sporom mediju. A za nekog ko želi stvoriti nekakvu prizor, nekakvu sliku, neku emociju kroz taj medij, to je vrlo taj izazovan zadatak, obzirom da mi se čini da je to puno lakše, ali naravno na potpuno drugačiji način, napraviti, recimo, kroz film, kroz fotografiju, kroz tekst, kroz nešto drugo. Ne? Pa, čini mi se, dakle, odgovor djelomično na to je da što se mene tiče, uopće nije na jednoj razini bila stvar izbora. Dakle, to je nešto što se jednostavno dešavalo tijekom dugog niza vremena i godina, počevši od neke moje najranije faze odgoja, rasta, razvoja i nekakve formativne dobi. Jedna stvar je vodila drugo. Ja sam jednostavno imao sreće da sam ja kroz taj neki period sustavnog rada gdje sam startao, valjda, s nekim upisom u primjenjem ili s nekakvih 15 godina, iz godine u godinu svjedočio smislenosti tog čina, na neki način. Za mene slikarstvo jednostavno ima smisla. Dakle, i taj medij je za mene jako, jako potencijalan i daje jako puno. Pogotovo u ovom vremenu, ali kažem, to je vrlo, vrlo osobna i na neki način emotivna odluka. Dakle, što je život i vrijeme ubrzanije, to za mene ima više smisla usporiti priču. Dakle, jer ono što ja vjerujem da je za mene kao za autora jako važno je mi svemu želimo zapravo dati neki smisao kao ljudi na neki način i to ja i radim. Dakle, moraš svom poslu, sebi na neki način dati neku vrstu smisla. I ta vrsta tog sporog procesa, tog sporog rada je za mene značajno. Slika koja se nalazi iza tebe je slučajno prva koju sam vidio iz ovog ciklusa prije ove izložbe. Mislim da nisam uočio ni jedno ranije. I dijelom, recimo, da
utječe na moju recepciju ovog ciklusa, mm-hmm. Činjenica da je ona bila izlagana u galeriji Galženica na izložbi koja se zvala Svako drvo stoji i misli, ako se ne varam, kurirao je Klaudio Štefančić i tu je zapravo bila predstavljena u kontekstu teme samoće. Mislim, vidiš li samoću kao nešto što je inherentno, recimo, umjetnosti ili tvom radu na neki način? Apsolutno, apsolutno. Pa je, mislim, ja to je posao koji, u kojem si isključen. Jednostavno sam sam u nekakvom studiju i razvijaš neki svoj set pravila, neki svijet svoje vlastite osobnosti gdje sam moraš dati smisao svemu ili oduzeti isti taj smisao svemu. Tako da, u tom smislu, iako ja ne mislim da sam ja pretjerano da ja ne uživam toliko pretjerano u samoći, ali u jednoj dozi mi je jako, jako čak i potrebno. Znači, cijeli ciklus zapravo karakterizira tu prisutnost tog motiva, recimo neke nastambe, utočišta, ono, mjesta boravka, koje je uvijek stavljeno u jedan katastrofičan, recimo, ambijent. Mislim, možeš li objasniti o čemu se tu radi? Da, apsolutno. Dakle, ta nekakav jednostavna misao s kojom sam ja bazirao cijeli ovaj ciklus je uloga prostora u koji se sklanjamo na kraju dana ili kroz dan ili bilo kad, dakle, od vanjskog svijeta. Dakle, to je onaj nekakav značaj, psihološki značaj tog prostora u koji bježimo za nas kao individualci. Čak i na široj razini kad odlazimo i dalje. Dakle, svaka vrsta ima neku vrstu skloništa na neki način, ono, ne samo ljudska. I to je nešto onako što je za mene bilo jako, jako važno, kao neka široka, jako, jako široka tema. I sad, način na koji sam ja se strateški odlučio uopće baviti s tim je, dakle, uvijek imati taj prisutan dio nekakve arhitekture, nekakvog objekta koji je ljudski posredovan. Znači, napravljen od strane ljudi koji je stisnut sa svih strana sa tim nekakvim ekstremnim eksterijerom, recimo to na takav nekakav način. I, što, dakle, je taj ekstremni eksterijer? Mislim, otkud ta apokaliptična ideja je bila, dakle, uprizoriti taj neki prostor skloništa. I sad, kako je negdje kroz neko moje daljnje razmišljanje, svaka vrsta skloništa je vrlo velika iluzija. Dakle, skloništa nema. Tu dolazimo do nekakvog sad broja tema koje mene na neki način zanimaju u cijeloj toj mojoj praksi i ono što si na početku rekao, što je i u ovom ciklusu neprekinuto, što se čita kao neki dio mojih priča. A to je neka vrsta istraživanja općenito toga koje su naše, na neki način, vrijednosti koje su zaista trajne, koje nisu društveno uvjetovane, koje nisu civilizacijski uvjetovane. Dakle, cijeli taj žanr distopije je nešto što mene beskrajno zanima i u mojoj praksi. A to je, dakle, to pitanje što ostaje nakon društva, nakon civilizacije. Da li smo, da taj neki self-sustainability, da li je uopće moguće. I kroz, dakle, prizmu toga ja gledam i ovu temu. Dakle, ta nekakva iluzija tog zaklona i skloništa koju gradimo i kroz društvo i kroz nekakav naš civilizacijski domet, koliko je stvarna, koliko je ona opipljiva, koliko je uvjetovana našim tehnološkim razvojem, koliko nije. I, dakle, ja ne dvojim da ja imam odgovor uopće na to. Dakle, to je samo nešto što mene beskrajno na neki način zanima i polje je kojim se na neki način uvijek vraćam. I u tom slučaju, dakle, je bilo potrebno napraviti nekakvu vizualnu razradu cijele te ideje i te misli. I kažem, nisam ulazio u mojim prijašnjim ciklusima, sigurno bi bio, da sam nastavio na taj način priču, to bi bio puno kompleksni nekakav scenarij. Ja bi tu pokušao stvarno ono redateljski na neki način ugurati neki narativ, neku priču. Ali, kažem, ovdje je za mene na formalnoj razini bila nekakva potreba maknuti se u jednom procesu slikanja od neke priče u koju sam se ukalupio sa nekim prijašnjim ciklusima. Tako da cijeli taj dio tog režiranja te priče ovdje izostao i ti prizori su na neki način bili ogoljeni. Ja sam si zadao tu konstrukciju kompozicijsku gdje sam uvijek imao, dakle, taj nekakav objekt u centru kompozicije koji je onda stisnut sa tim nekakvim eksterijerom. I
to je jednostavno bilo to. Ostalo je bilo razrada na tom vizualnom. Ali dobro, ima i ovdje neke sličnosti. Kao prvo, te nastambe su postojale i u ranijim ciklusima. Na različite načine. Bilo su to bili neki šatori usred ničega, što zapravo jako podsjeća na ovo. Ili neke arhitektonske strukture za koje nisi znao da li su model ili prava stvar koje se raspadaju, erodiraju na neki način. Ali ovdje je isto interesantan način na koji si ih slikao. Gdje se na momente ne čine kao da su dio istog prostora slike, sa vlastitim fondom. Imaju svoje svjetlo, potpuno drugačiji način reprezentacije u odnosu na sve ove što ih okružuje. Istina. Dakle, razlog tome je što sam u samoj razredi, dakle, svi su oni startali kao nekakvi mali kolaži u nekom smislu. I to je nešto što je za mene, barem mali je pomak u tom nekakvom smislu, gdje prvi put ja ne tretiram prostor kao nekakvu uniformiranu cjelinu koju sa nekakvom logikom centralne perspektive ili čak fotografskog kadra koji ima svoju suvislo uporište u perspektivi, osvjetljenju i nekakvom, kako bi rekao, po navodnicima, realnom gledanju situacije. Dakle, ovdje je to krajnje iskolažirano od najrazličitijih nekakvih prizora i na neki način objedinjeno. U ovom i u ranim serijama, ciklusima koje si radio, sam zapravo uvijek imao neki dojam nekih dalekih krajeva. Nešto što zapravo nije od tvog svakodnevnog iskustva tu, barem nedirektnog iskustva. Dakle, to može biti neka mentalna stvar. I to se zapravo gotovo sve do sad nekako povezivao ili recimo služio si se pričama drugih ljudi. Odnosno, pričama različitih karaktera koji najčešće pripadaju, ne znam, avanturističkim, istraživačkim tipovima koji zaista jesu bili u nekim dalekim, ekstremnim krajevima i napravili neke fantastične stvari često gotovo pa poginuli pritom. Otkud strast prema takvim situacijama i takvim likovima? Pa ono što mene najviše zanima je nekakva ljudska reakcija. Što se dešava s čovjekom kad ga stavimo u bilo kakvu ekstremnu situaciju? Dakle, psihološki aspekti uma, dakle, cijela ta nekakva analiza naše snage, naše volje. Dakle, ljudi u krajnjim nekakvim granicama izdržljivosti je nešto što ne znam točno zašto uperiti i kako točno uperiti prstom u taj neki ono moj možda čak i perverzni interes i zanimanje za to, ali najviše dolazi iz toga. Dakle, općenito nekakva snaga uma, snaga volje, što je ono što je važno, što je ono što se dešava na toj nekakvoj periferiji naše moći općenito da proživimo. A dakle, općenito, dakle, tu dolazimo do tog dijela, često takva nekakva iskustva upravo opisuju takve događaje. Dakle, na neki način i tu sam. Otud najviše taj interes i dolazi. To su sve neke velike teme, uz ljubav recimo, kojom si se često baviš. To je dosta čudno za nekog koji sve to radio kao, ne znam, 20 nešto godišnjak ili sada neko koji je u ranim 30-im godinama. Da. Pa negdje je to dolazilo iz nekog dubokog uvjerenja da... Dakle, opet se vraćamo na onu priču da ja zapravo pokušavam napraviti neku vrstu radova koja i meni samom nedostaje. Dakle, ja kao publika uvijek stremim i težim krajnje individualnim i vrlo privatnim pričama. Dakle, mene osobno je ono što mene najviše zanima kao nekog ko konzumira umjetnost na bilo kojoj razini. I ja sam jednostavno na tragu toga onda i sam reagirao. Negdje sam mislio da jedino što suvislo ja mogu ponuditi mora dolaziti iz sfere duboko osobnog, da bi na neki način bilo relevantno. Jer paralelno, dakle, s tim sam, moram reći da se uopće nisam ni u jednom trenutku svog djelovanja osjećao pozvanim sudjelovati u nekakvom širem diskursu koji bi obuhvaćao nekakva društvena pitanja. Dakle, često to je isto specifično kad gledamo, dakle, samu poziciju mog slikarskog medija u odnosu na nekakvu suvremenu umjetničku praksu.
to je taj, dakle, pitanje koje se postavlja koliko je uopće moguće da bude suvremeno, da odgovori na nekakav... Pa vrlo je moguće. Ima jedan moj prezimenjak koji se zove Leon Golubi, koji se čitav život bavi slikarstvom i radi vrlo, vrlo angažiranu, čak radikalno angažiranu. Radikalne stvari, da. U lice sasipa te stvari. Ali kažem, ja osobno nisam nikad osjećao nekakav velik intelektualni kapacitet da adekvatno odgovorim na sve društvene horore koje su aktualni u svakodnevnici. Jer iz jednostavnog razloga što osjećam ogroman deficit poznavanja stvarne situacije. Dakle, to je prekompleksno polje i zahtijeva ogromnu vrstu angažmana na svim razinama koje ja jednostavno nemam. I bilo kakva vrsta nekakvog direktnog političkog djelovanja mi je tu uvijek bila na neki način, ja nisam se osjećao pozvan. Jednostavno se nisam osjećao pozvan. I suprotno tome je odgovor bio u krajnje osobnom. Dakle, na drugom kraju ljestvice ide ulaz u nekakvu krajnju intimu, krajnju osobnost, ali tu problemi koji su dolazili je kako izbjeći na neki način s jedne strane patetiku, a s druge strane dotaknuti neku vrstu opće relevantnosti. E, to sam te baš htio pitati. Kako zapravo izvesti to da nešto što je, kao što sam kažeš, osobno ili privatno, bude istovremeno i komunikativno? Dakle, da ne bude hermetično, da ima neko emotivno značenje, neku težinu za tebe, ali da se pritom neko drugi može identificirati sa tim. Ja mogu samo isto pitanje postaviti. Dakle, ja odgovor naravno nemam, ali čini mi se da slijedi u nekakvom smjeru da teme koje na neki način, koje su osobne, moraju na neki način biti univerzalne, s jedne strane. E sad, to znači da ne, kako bi rekao, univerzalno isto tako može biti i opće i teško je tu biti na neki način suvisao i relevantan, tako da ne znam, znaš, ono, sklizak je to i težak jako teren. Mislim da tu onda ulazimo u nekakvu puno dalju priču koja se dotiče umjetnosti i kako ona na neki način komunicira. Ali, mislim, najveći umjetnici uspješno na neki način balansiraju na toj oštrici. Dakle, da uvijek daju neko novo prošireno polje, malo prošire cijelu tu priču. Sad, dakle, tu dolazimo i u strategiju radova samih, na koji način oni su predstavljeni, na koji način komuniciraju, sa kojim znakovima, sa široko je jako polje. Ja nemam nikad konkretan i jasan odgovor. Puno stvari tu koje ja rješavam u nekim svojim slikama, uopće pod idejom da one komuniciraju, dolaze iz nekakve duboko podsvjesne neke moje odluke koje često ja nisam ni svjestan. Ali mislim da je jako važno ostati na neki način u svijetu sadašnjosti. Dakle, da ta pitanja koja mene opterećuju da budu zaista nekakva aktualna pitanja, koliko god onda bila i osobna. Da. Dobro, možda je tu stvar jednostavno i medija i umjetnosti kao nečega što smo, kako bih rekao, što smo naučili na neki način konzumirati. Previše nam je klišeja, recimo, servirano u tome kako se ponašamo prema umjetničkom dijelu ili kako ga primamo, dok recimo glazba nema problem s tim. Da, odnosno, činjenica da je zapravo 90% dobre popularne muzike istovremeno vrlo osobna, a opet dira strašno, strašno, strašno veliki broj ljudi. Ili iz toga proizlazi tvoja, recimo, velika strast prema glazbi, odnosno prema određenim autorima. I to si vrlo često povezivao i sa svojim slikarstvom. Pa točno. Ja mislim da je glazba zapravo kao nekakav umjetnički medij najpotentniji i najmoćniji u smislu te komunikacije sa publikom. Jednostavno, ne znam zašto, ali ono, taj put glazbe do tog nekakvog ono, dijela mozga ili kičme u kojem to osjećaš kao nešto kvalitetno i dobro je puno kraći nego dvodimenzionalnog statičnog prizora. Za bilo kakvu vrstu slične senzacije potrebna je u dvodimenzionalnim ovim krajnjem, dakle u slici, već u startu moraš imati nekakvu vrstu
tendencije, šireg znanja, obrazovanja određene vrste, što sve za muziku zapravo nije potrebno. I ja joj se iz tog negdje razloga i krajnje divim. Dobro. Jedna stvar koju sam saznao baš sad nedavno je da uskoro ideš na Arktik, na arktičku ekspediciju u sklopu nekog projekta gdje će zapravo osim tebe tamo ići različiti znanstvenici i tako dalje. Možeš objasniti o čemu je riječ? Mislim, motivaciju znam, nekako smo sad već i pričali o tome i to je, ti si zaista jedna od pravih osoba da joj se tamo pošalje. Apsolutno. I ono, ako bude sreće da nam se živ i zdrav vratiš, ali možeš objasniti o čemu se radi. Pa radi se o tome da sam saznao da uopće postoji rezidencijalni program koji se zove The Arctic Circle u organizaciji jedne njujorška nekakva, neki NGO koji radi dvije ekspedicije godišnje. Dakle, trotjedne ekspedicije na brodu sa posadom od prilike 30 ljudi, pola umjetnici, pola znanstvenici i najrazličitijih medija, polja djelovanja ili bilo čega, sa nekakvom naglaskom, s nekim naglaskom na edukaciju, dakle, preferiraju ljude koji se na neki način bave nekom vrstom edukacije. Mm. I dakle, ja sam se prijavio i prošao. I onda mi je bilo ono što je meni zapravo nevjerovatno bilo da uopće vrsta posla s kojim se ja bavim je nešto što me moglo dovesti na ovo. Da postoji nešto što i za, na neki način, tako jedno samotno djelovanje gdje, kažem, ono, sam zatvoren bio i jesam u tom svom nekom studiju i radim, uopće da postoji mogućnost da me ta vrsta posla dovede na nekako ovakvo putovanje je meni bila nevjerovatna. Ali evo, desilo se i kažem, to je, ja mislim, na profesionalnoj razini nešto najveće i najznačajnije što za mene, što sam uopće dobio priliku kao umjetnik. A da, ili na osobnoj i na iskustvenoj. Apsolutno. Jer puno radova koje sam ja radio su, i sam si spomenuo, iz druge pa čak i treće ruke. Ovo je nešto što na neki način će možda i tim ranijim radovima dati nekakav moj osobni legitimitet. Daći im neku perspektivu, obzirom da toliko težiš s jedne strane utočištu, s druge strane nekom pomaku, najdalje moguće. Da. Jer dakle, na vizualnoj razini taj pejzaž, ekstremni pejzaž je nešto što mene jako zanima. I bez ove prilike ja bih uvijek tu operirao nekakvim ili turističkim fotkama ili nekakvom vrlo, vrlo posredovanom već iskustvu koje na neki način, ono kako Herzog govori, da smo kao društvo u jednoj krajnjoj i ogromnoj krizi prizora koje stvaramo i radimo. Dakle, i uvijek ti prizori koje vidimo tih turističkih na neki način već proizvedenih kadrova, su već toliko zamorni i dosadni da je teško iz toga išta suvislo izvući. Dakle, to su bili prizori na kojima sam ja i gradio ove svoje ranije radove i sama mogućnost da se suočim sa tom sredinom i sa tim eksterijerom i sam je nešto što je za mene beskrajno značajno da bi mali odmak od toga napravio, tih dosadnih, već zamornih, na neki način već kanaliziranih prizora. Hvala Zlatane na lijepom razgovoru i sretan put. Hvala i tebi, Marko.